sistema TVK3 u 18.45. Gledajte! Sastanak vladajuće koalicije u Banja Luci. Dodik okvir za vraćanje nadležnosti pripremit ćemo u narednih 6 mjeseci. Pozivamo i opoziciju da se priključi ovoj inicijativi. Prijedor, zamjenik gradonačelnika Žarko Kovačević podnosi tužbu protiv bivšeg gradonačelnika Milenka Đakovića. Ministar zdravlja Srpske Alen Šaranić primio booster dozu vakcine protiv koronavirusa. Banja Luka, Automoto Savez Republike Srpske provodi preventivnu kampanju tehničke ispravnosti vozila, od danas obavezna zimska oprema na automobilima. Prnjavor, ministar Pašalić sa načelnikom Tomašom Oergeli Vučijak. Vrijeme, sutra oblačno sa kišom. Novosti TVK3 u 18.45.